Gradsko veće usvojilo je predlog odluke o raspisivanju javnog poziva za dostavljanje programa rada udruženja osoba sa invaliditetom i obolelih lica u cilju dodele dotacija iz budžeta grada. Za rad i funkcionisanje udruženja osoba sa invaliditetom, održavanje njihovih prostorija ali i programa, lokalna samouprava izdvojiće ove godine nešto više od 7 miliona dinara. Sva udruženja koja imaju uslova i koji ispunjavaju uslove konkursa prijavit će se i onda na osnovu tih prispjelih programa i ponuda odredit će se sredstva za finansiranje programa, odnosno podršku organizacijama osoba s invaliditetom za 2013. godinu, negdje je preko 15 udruženja koje se finansirati iz budžeta grada. Novoformirana udruženja koje postoje manje od 3 godine neće moći da računaju na dotacije iz gradskog budžeta prema postojećim kriterijumima. Naravno da će uticaj na to imati broj članova, broj zaposlenih udruženjama, programi koje one ostvaruju u zadovoljavanju tih specifičnih potreba svojih udruženja i čitav niz nekih sitnih kriterijuma koji treba da omoguće da se pravilno raspodele sredstva za udruženja građana, odnosno udruženja osoba s invaliditetom. Tekst javnog poziva za dostavljanje programa rada udruženja osoba s invaliditetom i obolelih lica radi dodele dotacija biće dostupan i na sajtu gradske uprave, a rok do kada udruženja treba da se prijave je 8. februar.